Milor Osić, koji je osumnjičen za ubistvo Siniše Glamočanina u Bijeljini 20. jula, tvrdi da je pucao u nužnoj odbrani braneći svoj život. Rosić i Glamočanin, obojica iz Bijeljine, već su osuđivani za ubistva, a osumnjičeni od decembra prošle godine boravio na uslovnoj slobodi nakon skraćenja zatvorske kazne za 3 godine. Na ročištu za odrađivanje pritvora, koje je danas održano u Okružnom sudu u Bijeljini, tužilac Muhamed Gruhonjić rekao je da je Rosić osumnjičen za ubistvo i da je više puta osuđivan za isto krivično djelo, kao i da je zaprećena kazna za izvršeno djelo veće od 5 godina. Branilac Veselin Londrović je u obraćanju sudu osporavao osnovanu sumnju za ubistvo uz tvrdnju da je Rosić postupao u nužnoj odbrani i rekao da se umjesto pritvora dalje istraga može zaštititi izricanjem mjera zabrane ili određivanjem kućnog pritvora osumnjičenom. Londrović je istakao da je Glamočanin došao na kućni prag Rosiću i prijetio da će ga ubiti i da će mu silovati kćerku ukoliko ovaj ne izađe iz određenih poslova. Prema njegovim riječima, potom je Glamočanin laktom udario Rosića u čelo, gurnuo ruku u kožnu torbu, bicu obješeno oko vrata i povukao pištolj, nakon čega je Rosić, braneći svoj život, pucao u njega iz pištolja. Branilac je prenio Rosićevu tvrdnju da se ne sjeća koliko je hitaca ispalio i gdje je pogodio Glamočanina, ali da je imao namjeru da mu puca u ruke i na taj način eliminiše prijetnju. Odbrana navodi da Rosić nije bježao od policije, nego je pobjegao i skrivao se u strahu od mogućih saučesnika Glamočanina. Londrović je na ročištu rekao da je u kriminalističko-tehničkom izvještaju potvrđeno da je Glamočanin imao u torbici pištolj sa 12 metaka u okviru i jednim metkom u cijevi, kao i da su neki od hitaca koji ispalio Rosić pogodili Glamočanina u ruke. On je rekao i da je Glamočanin osuđivan za ubistvo dvojice policajaca u Beogradu, da je izdržao 9-godišnju zatvorsku kaznu u Sremskoj Mitrovici i da u Okružnom sudu u Bijeljini još ima aktivnih predmeta koji se protiv njega vode. Sudija Mensur Đonlić odredio je Rosiću u pritvoru 30 dana koji teče od dana njegove dobrovoljne predaje policiji, odnosno 3 dana nakon ubistva 23. jula. Rosić se nalazi u kazneno-popravnom zavodu u Bijeljini.